U novom izdanju emisije Seoskim sokacima razgovarali smo sa Markom Radovićem o narodnoj nošnji zglasinca. Šta je nošnja predstavljala u istoriji našeg naroda, koliki je njen značaj bio, koliko je sačuvana i šta je bitno znati kako su se naši preci odjevali, kazat će nam Sokočanin Marko Radović, doktor medicine, koji živi i radi u Beogradu, a iz hobija se bavi etnologijom i etnografijom. Vjerovatno su mnogi čuli iz one čuvene epske pjesme ženitba Dušanova o Bugar Kabanici, kaže na njemu su zlatne toke od četiri oke, sa vrh svega Bugar Kabanica, i vjerovatno su mnogi pitali šta je to i kako izgleda ta Bugar Kabanica. Evo, to je taj primjer, kaže malo rustični, arhaični odjevni element. Emisija Seoskim sokacima, ponedjeljak od 20 časova u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo.